Prema najnovim podacima Republičkog kriznog štaba u poslednja 24 sata testirano je 9349, od kojih je pozitivno 411, dok je preminulo 8 ljudi. Na respiratorima se trenutno nalazi 170, a od početka pandemije izazvane koronavirusom obolelo je 23263, preminulo 526, a testirano je 611333, dok se trenutno na lečenju u COVID bolnicama nalazi 4544. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da za 2-3 naredna dana u COVID bolnicama u Beogradu ima dovoljno mesta i dodao da neće morati da preraspoređuje pacijente ili iz Beograda u unutrašnjost ili iz unutrašnjosti u Beograd. Pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković izjavio je da se na teritoriji Vojvodine dnevno registruje od 150 do 180 novih slučajeva koronavirusa. Naime, Gojković je izjavio da problem sa epidemijom u Sremskoj Mitrovici jenjava, ali da je Ruma uz Beograd i Novi Sad među gradovima koji su kritični. U proseku kod 2 do 3 pacijenta dnevno se u lokalnim COVID ambulantama registruju sa takozvanim mladim antitelima koje ukazuju da nose u sebi virus korone, što se kasnijim PCR testiranjem u bolnicama i potvrđuje. Nasuprot tome, sada se već svakodnevno javljaju slučajevi izlečenja onih koji su se zarazili pre 2 do 3 nedelje, kada je počeo drugi nalet korone, pa se broj registrovanih zaraženih u našoj sredini kreće oko 30. Broj zaraženih je sigurno veći, jer se mnogi mlađi ljudi zbog blagih simptoma ne prijavljuju u COVID ambulante, već se leče sami kod kuće. Zbog velike frekvencije ljudi među gradovima velika je i opasnost da se povećanje broja zaraženih preliva iz jednog u drugo mesto i zato u kriznom štabu opštine Stara Pazova apeluju na građane da se pridržavaju propisanih mera. Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu uhapšeno je 13 osoba iz Pančeva, Novih Banovaca i Beograda zbog sumnje da su od 6. maja do 23. jula ove godine izvršili više poreskih krivičnih dela u vezi sa proizvodnjom tekstilnih proizvoda i prodajom na crnom tržištu. Osumnjičenima se na teret stavlja da su utajili porez od preko 30 miliona dinara, oprali novac u iznosu 147,4 miliona dinara, da su neosnovano iskazivali povraćaj poreza i poreski kredit u iznosu od više od 26 miliona dinara, kao i da su izvršili krivično delo nedozvoljena trgovina, precizira se u saopštenju Poreske uprave. Uhapšeni su u zajedničkoj akciji Poreske policije, Bezbedonosno informativne agencije i Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije, Odeljenje za borbu protiv korupcije, a uz krivičnu prijavu će biti privedeni u Više javno tužilaštvo u Novom Sadu, posebno Odeljenje za suzbijanje korupcije na dalju nadležnost. Srpska strana tokom 2 dana iz tehničkih razgovora u Briselu iznala je brojne argumente o nestalima, otvorila je pitanje povratka raseljenih i razmotrila pitanje ekonomske pomoći Unije regionu. To je po završetku dvodnevnih pregovora na tehničkom nivou, rekao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Pregovore predposrednik Miroslav Lajčak ocenjuje kao konstruktivne, iako je izostala prištinska delegacija. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da su plate u javnom sektoru i penzije stabilne i da ima dovoljno novca za njihovu isplatu, te da građani ne treba da strahuju da će im usled krize zbog koronavirusa biti smanjena primanja. Ističe je da kada su stabilne plate i penzije, onda se time daje doprinos i domaćoj tražnji, da se novac koristi za kupovinu i tako održava nivo potrebne privredne aktivnosti. Podsjetio je da pored novca za isplatu penzija i plata, država daje podršku i za drugi paket mera i svega što je potrebno da bi Srbija krenula dalje, pre svega projekat Srbija 2025 i ulaganje u radove koji su u toku. Kaže da se za dva ekonomska paketa izdvaja skoro 6 milijardi evra. Na autoputu E75 na deonici od Nove Pazove do Stare izvode se radovi na održavanju kolovozne konstrukcije koji će trajati do 30. jula, a u zoni radova iz pravca Beograd-Novi Sad saobraćaj se preusmerava sa leve na desnu kolovoznu traku gde se odvija dvosmerno, a alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci, dok je na peti Stara Pazova saobraćaj normalizovan. Prvi ženski fudbalski klub na teritoriji Staropazovačke opštine nastavio je sa trenažnim procesom poštujući mere kriznog štaba opštine Stara Pazova. Treninzi ženskog fudbalskog kluba Prave dame na terenima škole fudbala Vojvodina u Starim Banovcima održavaju se utorkom, četvrtkom i subotom od 19 do 20 i 30 minuta, a u klubu trenutno ima oko 25 devojčica uzrasta od 5 do 14 godina.
U nedelju promenljivo oblačno i još ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, tendencija slabljenja i postepenog prestanka padavina, posle podne duži sunčani intervali, vetar slabi umeren severozapadni, najniža temperatura od 14 do 18, a najviša dnevno od 26 do 29 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina. Poboljšanje biometeorološke situacije doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim smetnjama. Reumatski bolovi i neraspoloženje mogući su kao meteoropatske reakcije. Preporučujemo povećanu koncentraciju svim učesnicima u saobraćaju. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno.